Povodom 21. septembra, dana opštine i praznika rođenja Presvete Bogorodice, slave opštine Topola i 209 godina od podizanja crkve posvećene Mariji, roditeljki Hristovoj, zadužbine Đorđa Petrovića, tako da je Mala Gospojina i slava sveštenstva, odnosno crkvene opštine, u podne je održana svečana sednica Skupštine opštine Topola. Nakon himne Bože pravde u izvođenju crkvenog hora Oplenac u prisustvu episkopa Šumadijskog gospodina Jovana, članova Krunskog saveta, predsjednika opštine Ub i predsjednika izvršnog odbora Srpske napredne stranke Darka Glišića, zatim odbornika Skupštine opštine Topola, kao i Aleksandra Senića i drugih gostiju uglednih zvanica, prisutno je pozdravio predsjednik Skupštine opštine Topola Miodrag Milovanović, koji je pročitao i obraćanje ministra državne uprave i lokalne samouprave Branka Ružića. Dragi Topolci, iako sprečen da danas budem sa vama, čestitam vam dan na opštini i slavu, kako lično, tako i u ime svih zaposlenih u ministarstvu. Vaša tradicija, negovanje izvorne pesme i igre, netaknuta i očuvana priroda, gustoljubivost i topla šumadijska duša svakog posetioca natera da se ponovo dođu u Topolu. I žao mi je što danas nisam tu, iako danas sprečen da slavimo kao što mi Srbi umemo i znamo, nadam se iskreno da ćemo i ova izazovna vremena prevazići odgovorno i ponovo se okupiti i u sreći i smehu slaviti. Ostanite zdravi, Branko Rušić. Hvala ministru, dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo da vas danas pozdravim i poželim vam svima dobrodošlicu na svečanu sednicu Skupštine opštine Topola. Uvažavanje i ukazivanje časti Presvete Bogorodice je kod nas Srba nasleđe koje smo primili još od Nemanjića, pa preko cijele Svete Gore do Karađorđa, koji je sa početkom moderne srpske države, tu neraskidivo posvećeno srpskih vladara, veri nastavio. Očuvanje te tradicije i te veze pomogla nam kroz vekove i stoga ističem sopstveno zadovoljstvo i čast što danas stojim ovde pred vama kao predsednik Skupštine opštine Topola i imam priliku da sveštenstvo ondašnje crkve kao i svim mojim sugrađanima i sugrađankama čestitam slavu i naravno dan naše divne opštine. Zasučite rukave, interesi građana su na prvom mestu, poručuje sagovornice novoformirane vlasti, čestitajući najpre slavu, Darko Glišić, predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Poštovani Vladiko, dame i gospodo, dragi prijatelji, čestitam vam krsnu slavu Malu Gospojinu, dan opštine Topola i želim vam da u vremenu koje dolazi pokažete više sloge i više snage za izazove koje nas čekaju. Neki od tih izazova su globalni potresaju ceo svet i Srbija ne može da bude poštećena od toga i vrlo dobro znate na što mislim. Biće i lokalnih izazova i teškoća koji će svakako doći, ali od predsednika opštine Igora Petrovića u koga duboko verujem preko saradnika, čuli smo sad i predsednika Skupštine i poznajem dosta ljudi ovde koji su se ozbiljno uključili za sukavi rukave da rade, očekujem pre svega borbu požrtvovanost za interese građana vaše opštine koji su vas birali i da vam jedan dan ne prođe uludo ili da vam jedno vreme ne bude potrošeno tek tako i za svaki minut iskoristite da se borite za interese građana vaše opštine i kada prođe neki određeni vremenski period kad se to malo odmakne, ima ona narodna koja najbolje kaže odmakni se da bi dobro vidjela. Kad se odmaknete vremenski za godinu ili dve dana, onda ćete tek moći da sagledate ono što ste činili danas i što ćete činiti sutra. Ja vam želim puno sreće, želim vam dobro zdravlje, želim vam da se čuvate, želim vam da
sve ove izazove uspešno prebroditi, ipak ste vi ovde junački kraj. Sve mogu da očekujem, samo ne mogu da očekujem strah ili predaju od vas ovde u Topoli, da ste mi živi, zdravi 100 godine i da se vidimo sledeće godine u isto vreme. Živio bilo. Igor Petrović, predsednik opštine i predsednik Skupštine opštine uručili su povelje rođenja Presvete Bogorodice, koji se dodeljuju za izuzetne rezultate i doprinos razvoju opštine Topola. Dobitnici su Fondacija Novak Đoković, Dejan Čolović, vlasnik Bekamet Fondacije, zatim odbojkaški klub Karađorđe. Među pojedincima tu je još i Radovan Simić, ugostitelj. Zahvalnice za pomoć u razvoju opštine Topola uručene su Narodnom muzeju u Aranđelovcu, Radoslavu Ranitoviću, poljoprivredniku iz Gornje Šatornje, Svetomiru Jakovljeviću, kulturnom posleniku, učenici Srednje poljoprivredne škole Kristini Jovanović, Aleksandru Glišiću, voćaru iz šuma, Danijeli Marković, volonteru i Verici Vujčić, medicinskoj sestri u Natalincima. U ime nagrađenih zahvalio je Predrag Mihajlović, predsjednik odbojkaškog kluba Karađorđe. Poštovani vladiko, dragi gosti, odbojkaški klub Karađorđe je 56 godina već, mogu slobodno da kažem, veseljava građane Topole kao najtrpeniji klub u našoj opštini. Trenutno imamo preko 150 dece, a znate, Topole ima jednu školu, 150 dece koje treniraju potpuno besplatno uz stručan rad, uz dobre trenere. Imamo ozbiljnu selekciju i seniorsku i seniorsku koje takođe učestvuju u ozbiljnim takmičenjima. Poštujemo i drago nam je da opština prepoznala naš talenat i naš trud i to što svo vreme ponosno govorimo svima da smo iz Topole. Ja sam bio odbojkaš i ponikao u Topoli i znam koliko je nekad značilo u Topoli kada smo išli na utakmice i gledali i navijali. Sada se to pomalo vratilo i velika nam je želja da nastavimo u ovom smeru i da još puno radosti donesemo građanima Topole. Hvala vam i svih nagrađenih i srećna slava. Na kraju svečanosti pesmama i igrom iz Šumadije nastupili su članovi Kulturno-umetničkog društva Oplenac.